Danas u popodnevnim časovima održana je druga vanredna sjednica Skupštine grada Bijeljina, na kojoj se naša samo jedna tačka dnevnog reda izvod iz zapisnika sa 46. sjednice Skupštine grada Bijeljina, koja je održana 1. i 4. avgusta ove godine, na kojoj je prisustvovalo 29 odbornika, uključujući odbornike opozicije u Skupštini grada Bijeljina. Na današnjem vanrednom zasjedanju Skupština grada Bijeljina usvojila je izvod iz zapisnika sa 46. sjednice. Dame i gospodo, predlažem da počnemo s radom. Otvaram drugu vanrednu sjednicu Skupštine grada Bijeljina. Konstatujem da sjednici prisustvuje 16 odbornika. Za današnji dnevni red predlažem jednu tačku dnevnog reda, to je izvod iz zapisnika sa 46. sjednice Skupštine grada Bijeljina održane dana 1. i 4. avgusta 2016. godine. Vama je poznato da mi prije svake na svakoj sjednici Skupštine grada, znači usvajamo zapisnik sa prethodne sjednice. Naravno, to bismo i sada učinili na onoj sjednici koju smo planirali da držimo početkom septembra, međutim, iz razloga mogućnosti pokretanja tužbi protiv naših odluka, a svjedoci ste da je na poslednjim presudama sud rekao da im nismo dostavili zapisnik sa 44. sjednice Skupštine grada, naravno da ga nismo mogli dostaviti jer on je bio usvojen nakon 21 dana, on su tražili u roku od 15 dana da im dostavimo te zapisnike, kako sad ne bismo upali u tu zamku ponovo da nam sud ne bi pisao neke dopise koji su nemogući za ispunt. Mi smo planirali da nakon što je stručna služba Skupštine uspjela da završi zapisnik sa 46. sjednice Skupštine grada, da zakažemo vanrednu sjednicu. Ja sam iskoristio i poslovničke mogućnosti da zakažem vanrednu sjednicu i da za ovu sjednicu predložim samo jednu tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja povodom dnevnog reda? Ne javlja, zaključujem raspravu o dnevnom redu, stavljam dnevni red na glasanje. Možete glasati ko je za. Hvala, 16 odbornika za. Otvaram diskusiju o predloženom dnevnom redu, izvod iz zapisnika sa 46. sjednice Skupštine grada Bijeljina održane dana 1. i 4. augusta. Ako niko nema primjedbi na zapisnik, stavljam zapisnik na glasanje. Možete glasati ko je za. Hvala, 16 glasova za, niko protiv, niko uzdržan. Konstatujem da je ovim i završena 46. sjednica. Stručna služba će biti nekih 15 do 20 dana na godišnjem odmoru. Mi vam stojimo na raspolaganju i mi i dalje očekujemo da dobijemo predloge tačaka od gradonačelnika, prije svega rebalans budžeta koji je već 3 mjeseca kako je usvojen, nemamo ga, a samo da napomenemo da u rebalansu budžeta imamo apel i Centralne izborne komisije i Lokalne izborne komisije da za održavanje lokalnih izbora nedostaje nekih 150.000 maraka u budžetu. Mislimo da je to jedan problem koji će biti evidentan, ali ćemo mi vidjeti i sa Ministarstvom uprave i Lokalne samouprave da li postoji način da se izađe iz ove zamke koja je bukvalno napravljena od strane gradonačelnika i njegove nesaradnje sa gradskom skupštinom. Svima onima koji idu na godišnji odmor da se lijepo odmore i vidimo se 1. septembra na narednom zasjedanju. A nakon što je narednu redovnu sjednicu najavio za 1. septembar i odbornicima poželio sve najbolje u danima godišnjeg odmora, predsjednik gradskog parlamenta Dragan Đurđević pojasnio je i medijima razloge održavanja današnje vanredne sjednice Skupštine grada. Pa prije svega, evo da kažem, razloge sazivanja vanredne sjednice Skupštine grada. Mi smo u posljednjoj presudi Okružnog suda imali obrazloženje da im nismo dostavili zapisnik sa 44. sjednice Skupštine grada, a dali su nam u roku od 15 dana da im dostavimo taj zapisnik. Vama je poznato da je nakon 43. sjednice Skupštine grada, odnosno 44. i 45. sjednica Skupštine grada održana nakon 21 dan, što je bilo nemoguće. Evo sada da ne bismo upali u tu zamku, mi smo odmah nakon redovne 46. sjednice Skupštine grada, čim je stručna služba Skupštine grada uspjela da kompletira zapisnik, održali danas vanrednu sjednicu kako bismo taj zapisnik imali spremni u slučaju da neko od smijenjenih načelnika odjeljenja pokrene ponovo upravni spor pred Okružnim sudom. Ja ću se kratko svrnuti na izjavu gradonačelnika od juče, gdje on ismijavao da je juče dobio rješenja o razrješenju pojedinih načelnika odjeljenja
odjeljenja prije nego što se Skupština završila. Rješenja o razrješenju načelnika su izrađena čim je zakazana sama sjednica i održana komisija za izbor imenovanja, znači praktično 7 dana prije održavanja same sjednice Skupštine grada, i smijavao se za račun toga da kao Skupština grada nije usvojila zapisnik sa Skupštine. Mi smo ga nazvali da je on praktično čovjek koji nikada izgleda nije prisustvovao sjednicama Skupštine grada, ili da se pravi nepismen, pa da ne zna da se na svakoj narednoj sjednici Skupštine grada usvaja kao prva tačka izvodi zapisnika sa prethodne sjednice Skupštine grada, i praktično to je jedan dokument koji ostaje u arhivi Skupštine grada. Na pitanje novinara da li je juče u gradskoj upravi bilo problema i da li je navodno intervenisala policija, predsjednik Skupštine grada Bijeljina je odgovorio: ne, nikakvi, ne, znam da nije bilo. Govoreći o do sada neusvojenom rebalansu budžeta za ovu godinu, koji prema Đurđevićevim riječima nije došao na usvajanje jer ga gradonačelnik nije ni proslijedio Skupštini grada, Đurđević je istakao da će nedostajati dio novca koji je predviđen da bude izdvojen iz gradske kase za provođenje oktobarskih lokalnih izbora. Što se tiče rebalansa budžeta, vama je poznato da je i Gradska izborna komisija i Centralna izborna komisija da su uputili jedan zahtjev, informaciju da će u budžetu Skupštine, odnosno budžetu grada Bijeljina, nedostajati nekih 150.000 maraka za provođenje lokalnih izbora. Gradonačelnik je o tome upoznat, ta sredstva su trebala da budu planirana i usvojena u rebalansu budžeta, međutim mi kao odbornici Skupštine grada tu ne možemo ništa, znači nacrt rebalansa je usvojen, a rebalans budžeta pred Skupštinu grada može da predloži jedino gradonačelnik. Praktično gradonačelnik će dovesti u jednu, da kažem, nezakonodavnu aktivnost od strane Gradske izborne komisije, da će on praktično trošiti finansijska sredstva bez budžetskog plana. Ono što ja vjerujem da gradonačelnik, znajući da nema skupštinsku većinu i praktično da više ne može da vrši vlast u ovom gradu, da će on pokušati da natjera izbornu komisiju praktično da oni potroše ti 150.000 maraka mimo zakona, mimo budžetskog okvira, i da se to na kraju pokriva sve tamo krajem decembra kada bude formirana nova Skupština grada Bijeljina. Koliko je novca potrebno za izbore uopće? Činim se da je to negdje oko 400.000 maraka. Šta je sa referendumom? Za referendum mislim da sredstva obezvjeđuje sve vlada Republike Srpske iz budžeta Republike Srpske. Na pitanje novinara da li je usvajanje rebalansa uslovljeno određenim rokovima ili će usvojeni nacrt propasti, Đurđević kaže: za gradonačelnika ne postoji više skupština, ne postoje rokovi, nego postoji kolegijum koji on održava na benzinskim pumpama. Znači, praktično gradonačelnik ne poštuje zakonodavnu vlast, znači pokušava da na neki način se pretvori i u zakonodavnu i izvršnu vlast. Mi mu kažemo da sigurno u tome neće uspjeti i da sve one kriminalne radnje koje on vrši da ćemo mi iznijeti u javnost. Odbornici će nakon ljetnje pauze u skupštinske klupe 1. septembra, a tada bi pred njima trebalo i da se nađu izvještaji o kojima je do sada rasprava i eventualno usvajanje izostalo, jer se kao i rebalans nisu pojavili pred odbornicima gradskog parlamenta. Što se tiče naredne sjednice Skupštine grada, mi je planiramo za početak septembra i očekujemo, naravno, gradonačelnike u obavezi da Skupštini grada dostavi i dvije informacije, odnosno dva izvještaja. Jedan je o radu direkcije, gradske direkcije, a druga je o javnom preduzeću OAD vodovod i kanalizacija, što on do sada nije učinio. Mi nemamo ni informaciju da je on uopšte održao skupštinu akcionara, i također je bio u obavezi da po programu rada dostavlja, znači, redovne informacije Skupštini grada. Do sada se ovo u praksi nije desilo, i bez obzira što bi možda te informacije ili prolazile ili ne bi prolazile na Skupštini grada, on je u obavezi da to radi. I samo da napomenem da su one odluke koje su bile predlagane ranije od strane gradonačelnika, vi ćete se sjetiti da je toga bilo u maju mjesecu više, da smo mi te odluke praktično sve usvojili, i ponavljam, usvojili smo i nacrt rebalansa budžeta grada koji je bio predložen od strane gradonačelnika, također odluku o industrijskoj zoni 2, i čini mi se da je bilo još neki odluka, prije svega povećanje finansijskih sredstava za porodice koje imaju djecu koja se nalaze u stanju posebnih potreba. Kada je riječ o narednom redovnom zasjedanju Skupštine grada Bijeljina, Đurđević podsjeća da je 1. septembra predviđeno njeno održavanje, za što će, kako kaže, uputiti podsjetnik gradonačelniku Bijeljine.